2282 nova slučaja infekcije koronavirusom. Krizni štab doneo nove mere. Zabranjeno okupljanje više od 5 ljudi. Učenici idu na mini raspust. Grad Šabac raspisao konkurs za dodelu 20 učeničkih stipendija. Poziv otvoren do 27. novembra. Ivica Kralj podne ostavku na mesto predsjednika fudbalskog kluba Mačva. Mediji prenose da igrači štrajkuju kao i da je račun ovog kluba u blokadi. U Šapcu sutra umereno oblačno, minimalna temperatura 5, maksimalna dnevna 14 stepeni. Poštovani gledalci, dobro večer, pratite vesti regionalne televizije Šabac, ja sam Đorđe Mijajlović. Prema zvaničnim podacima, u posljednja 24 sata preminulo je 10 osoba od posljedica koronavirusa u Srbiji, pa je ukupan broj žrtava povećan na 871, objavilo je Ministarstvo zdravlja na sajtu covid19.rs. Od posljednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus je testirano 12.947 osoba i registrovana su 2282 slučaja zaraze. Na respiratorima su 74 pacijenta, dok je ukupno 2307 osoba hospitalizovano. Na teritoriji Mačvanskog okruga juče je prema podacima Zavoda za javno zdravlje potvrđeno 77 pozitivnih uzoraka na COVID-19. U Šapcu 40, Loznici 20, Ljuboviji 9, Bogatiću 3, Vladimircima 2 i po 1 u Koceljevi, Malom Zvorniku i Krupnju. Broj uzetih PCR uzoraka je 187. Aktivno obolelih lica u okrugu trenutno je 690, od čega je u Šapcu 339. Na sednici kriznog štaba odlučeno je da počev od srede i srednjoškolci i osnovci imaju 3 dana raspusta. Također doneta je odluka o zabrani okupljanja više od 5 ljudi u otvorenim i zatvorenim prostorima, prenela je doktorka Darija Kisić-Tepavčević. Gotovo u svakom gradu naše zemlje je svakoga dana potvrđeno bar nekoliko slučaja, dodala je članica kriznog štaba. Nismo se odlučili na neke najradikalnije mere. Situacija jeste izuzetno nepovoljna i nestabilna, kazala je ona. Prvobitno je trebalo da na raspust idu samo osnovci 11., 12. i 13. da bude jesenji raspust. Odlučili smo da na raspust idu i deca iz srednje škole i na području centralne Srbije i Vojvodine. Govoreći o novoj meri zabrani okupljanja više od 5 ljudi, Kisić-Tepavčević je objasnila da se to odnosi na okupljanja na javnim manifestacijama, na različitim vrstama proslava, kongresa, seminara, kada su u pitanju zatvoreni prostori, a da se ne odnosi na školsku i radnu sredinu, pozorišta i bioskope. Broj obolelih i lica u izolaciji u Šapcu upozorava na neophodnost primjene propisanih epidemioloških mera od strane svih. Jedna je od poruka i sa današnje sednice Gradskog štaba za vanredne situacije. Sprovođenje mera pojačano će kontrolisati nadležne službe, a grad je obezbedio da sredstva za dezinfekciju u gradu budu dostupna na 23 mesta, a dostava na seosko područje započeta danas biće završena u ponedeljak. Najnoviji podaci o epidemiološkoj situaciji u našem gradu su sljedeći. Među 339 aktivno obolelih od COVID-a u Šapcu je novozaraženih 40, dok je 541 sugrađanin u izolaciji, ali ne i COVID pozitivan. To je oko 900 naših sugrađana koji su ili COVID pozitivni ili su zbog kontakata u izolaciji, što je jako veliki broj. Kada je obrazovni sistem u pitanju, u školama se strogo primenjuju propisane mere. Oboleli učenici su iz porodičnih i socijalnih kontakata. Što se tiče osnovnih i srednjih škola, imamo 4 učenika koji su u posljednje 24 sata COVID pozitivno, znači ukupno 29 učenika osnovnih i srednjih škola je COVID pozitivno i to je sve iz porodičnih kontakata, odnosno iz socijalnih kontakata koji su ogromna većina vezani za vanškolske socijalne kontakte, jer zaista mere vlade Republike Srbije se poštuju u obrazovnim ustanovama. Odlukom štaba za vanredne situacije sa komunalnom policijom i sanitarnom inspekcijom dogovoreno je da se u kontrolama sprovođenja propisanih mera koriste svi kapaciteti. Kako bi se
i trgovinski i ugostiteljski objekti, sale za proslave stavile pod kontrolu i striktno poštovale mere Republičkog štaba, odnosno uredba koja je obavezna za sve. Ono što je takođe bitno je da su sredstva za higijenu, odnosno natrijum hiperhlorid koji je dostupan građanima Šapca na 23 lokacije. Danas smo na 28 lokacije u selima distribuirali tečnosti i u ponedeljak će biti završeno kompletno seosko područje, tako da će svi stanovnici teritorije grada Šapca moći da ovo koriste potpuno besplatno. Što se tiče zaštitne opreme koju distribuira Republički fond zdravstvenog osiguranja, ona je dostupna kao i apsolutno dovoljan broj testova svim zdravstvenim ustanovama. U saradnji sa pripadnicima Vojske Srbije postavljeni su šatori ispred COVID ambulante Doma zdravlja Šabac. Tako da naši sugrađani koji budu radili testiranje ili dolazili na preglede u COVID ambulantu, moći će da se sklone jer nam predstoje loši vremenski uslovi, tako da će moći da se zaštite od vremenskih uslova napolju i moći će da sačekaju preglede na dovoljnoj distanci, ali zaštićeni od vremenskih uslova koji se najavljaju za naredni period da su nepovoljni. Znači i Vojska Srbije i grad Šabac tesno sarađuju na dobrobit sugrađana grada Šabca. Što se tiče kontrola u autobuskom prevozu na novinarsko pitanje, odgovor je bio da je za kontrolu mera propisanih uredbom zadužen prevoznik, ali i nadležne službe kontrolišu i kontrolisaće javni prevoz. Šabačka opšta bolnica spremno je ušla i u treći epidemijski talas i po rečima direktora doktora Slobodana Popovića, ustanova je u potpunosti spremna da se uhvati u koštac sa svim problemima koje uz povećan broj zaraženih donosi naredni period. U bolnici je trenutno 38 hospitalizovanih lica. Šabačka bolnica je 9. jula proglašena COVID ustanovom i u najtežim trenucima obezbedila je 320 postelja za prijem COVID pozitivnih lica. Optimalan broj bio bi 280 do 300, a direktor dr. Slobodan Popović posebno ukazuje na značaj broja kiseoničkih mesta. Broj pacijenata koje možemo adekvatno da zbrinemo direktno zavisi od broja izvršilaca, znači i lekara i sestara i drugog nemedicinskog osoblja koji učestvuju u lečenju ovakvih pacijenata, ali i broja kiseoničkih mesta. Na tome smo zaista radili u prethodnom periodu i mislim da početak same epidemije, neki, hajde da kažemo, je to početak marta, vezano za Srbiju, da smo radili mnogo baš na povećanju ovog kapaciteta, jer bez kiseoničke terapije jednostavno pacijenti ne dobijaju adekvatnu terapiju. U junu vredno se planski preventivno radilo i u Šabačkoj bolnici broj kiseoničkih mesta je utrostručen. Negde sa 70-80 sad smo na možda 180 kiseoničkih mesta, to nije bilo dovoljno, zajedno sa državom koja nas je zaista pomogla. Provesti medicinske gasove, odnosno kiseonik, nije dovoljno, moraju se nabaviti protokomeri sa olaživačima kiseonika. To je posebna oprema bez koje jednostavno kiseonik doveden u prostoriju, odnosno u bolesničku sobu, nije dovoljan da bude terapijski korišćen. Tako da smo uz pomoć države nabavili značajan broj protokomera i sada mnogo lagodnije ulazimo u čitavu priču oko zbrinjavanja COVID pacijenata. Trenutno je u bolnici 38 lica obolilih od koronavirusa. 24 zaposlena u ovoj ustanovi su pozitivna ili su u neophodnoj izolaciji. Direktor Popović podseća da ova ustanova zbrinjava i ne-COVID pacijente. Imamo tu crvenu zonu i zelenu zonu i neku među zonu koju zovemo žutom ili sivom zonom. Nažalost, crvena zona se sve više širi na račun zelene zone, tako da je sve veći broj COVID pacijenata koji su i zaraženi, a i hospitalizovani u Šabačkoj bolnici. Današnji dan to je 38 pacijenata koji su hospitalizovani, to srednje teškom kliničkom slikom i tri pacijenta su u teškom
teškom opštem stanju, znači sa teškom kliničkom slikom i nalazite u respiratornoj jedinici na takozvanoj neinvazivnoj kiseoničnoj terapiji. Pored značajno povećenog broja kiseoničkih mesta, po rečima doktora Slobodana Popovića, u okviru COVID programa država je Šabačkoj bolnici donirala dosta opreme. Respiratore, protokomere, koncentratore kiseonika. Dobijena su i dva mobilna rentgena, jedan od države, drugi od fondacije B92. Zajedno sa Šabačkim i okolnim domovima zdravlja dosta je učinjeno na efikasnom zbrinjavanju COVID pacijenata, ali i da svi drugi pacijenti imaju prohodnost i efikasno zbrinjavanje u tercijarnim ustanovama u Beogradu. Načelnik Mačvanskog upravnog okruga Vladan Krasavac razgovarao je danas sa gradonačelnikom Šapca Aleksandrom Pajićem i njegovim zamenikom Blažom Kneževićem. Istaknut je značaj saradnje državnih i organa na lokalu, razgovarano o prioritetima i smernicama rada, a posebno je ukazano da Mačvanski upravni okrug i grad Šabac u narednom periodu čeka realizacija velikih projekata. Jedna pozitivna politička klima koja se desila u zadnjem izbornom ciklusu dovela je do toga da konačno u Šapcu imamo istu političku opciju, odnosno jedan kontinuitet između gradske vlasti i državnog organa, odnosno Republike Šabac kao centar Mačvanskog upravnog okruga čije je sedište ovde i kao najveći nosilac i političke, privredne i svake druge snage zaslužuje mesto i gradonačelnika iz redova kompatibilno sa Republike i ovo je jedna velika prilika da se taj odnos stavi na pravo mesto koji treba da bude. Pošto smo svedoci da u naš upravni okrug dolaze ogromne investicije, dolaze ogromna dešavanja. Grad kao Šabac zaslužuje gradonačelnika u tom pravcu. Znači, odnos između upravnog okruga kao male vlade, da kažem, predstavnika vlade na maloj teritoriji i grada Šabca mora da bude na najvećem nivou. Tome se nadam i očekujem da će ti odnosi biti u tom pravcu. Siguran sam da grad Šabac ima ozbiljne projekte i ozbiljne namere da u narednom periodu ostvari mnogo toga što smo obećali pre svega građanima Šabca, ali siguran sam i građanima čitavog Mačvanskog okruga. Grad Šabac će, najveći projekat koji će biti rađen u narednom periodu je sigurno most preko Save i autoput od Rume prema Šapcu i brza saobraćajnica prema Loznici. To će dovesti do još bližeg sarađivanja čitavog Mačvanskog okruga u narednom periodu i investicije koje će dolaziti u sam grad Šabac jesu nešto što će unaprediti čitav Mačvanski okrug i upravo u tom smeru i razgovaramo sa gospodinom Krasavcem da povežemo čitav Mačvanski okrug oko dobrobiti za pre svega građane koji tu žive, ali i sve one privredne subjekte koji žele u narednom periodu da ulože svoj novac u grad Šabac. U školskoj 2020-2021. Godini grad Šabac će dodeliti 20 stipendija, 17 nagradnih i 3 za deficitarna zanimanja. Konkurs koji je objavljen na sajtu grada i u Glasu Podrinja otvoren je do 27. novembra, a sve detaljnije informacije mogu se dobiti u Odeljenju društvenih delatnosti. Gradonačelnik Šapca Aleksandar Pajić razgovarao je danas sa Anom Marinković, načelnicom tog odeljenja, i Draganom Milosavljević, šefom odseka za dečiju, socijalnu i zdravstvenu zaštitu. Grad Šabac brine o svojim najboljim studentima i danas će na sajtu grada, a već je u Glasu Podrinje izašao oglas za naše najbolje studente da se jave za 17 nagradnih stipendija i 3 deficitarne stipendije. Želimo da podržimo kao grad naše najbolje studente i da im olakšamo studije, odnosno materijalne troškove koje imaju na fakultetima. Za ovu stavku je predviđeno negde oko 3,5 miliona dinara na godišnjem nivou i stvarno stipendiramo najbolje, znači za ovih 17 stipendija treba da studenti budu najmanje treća godina studija i da imaju prosek iznad 9,20, a za
deficitarne stipendije, nije bitan prosek, bitno je da su deficitarna zanimanja, to su dva zanimanja, profesor matematike i jedno profesor hemije, jer smo ustanovili da je to nešto što je kako Mačvanskom okrugu, ali najbitnije gradu Šapcu potrebno u narednom periodu. Siguran sam da će ovo doprineti našim najboljim đacima da budu još bolji. Predsednik fudbalskog kluba Mačva Ivica Kralj juče je podneo ostavku na tu funkciju. Posle više od 5 godina vođenja kluba podnosim ostavku na mesto predsednika kluba. Sa ponosom mogu da kažem da smo ispisali najlepšu istoriju Mačve. Posle 65 godina plasirali se u Superligu Srbije, ušli u polufinale Kupa Srbije, omasovili i organizovali omladinsku školu. O infrastrukturi mislim da je i suvišno pričati. Da bi se došlo do ovakvih rezultata, potrebno je svakodnevno puno rada i energije, što se odrazilo i na moje zdravstveno stanje. Zahvaljujem se mojim saradnicima, predsedniku Skupštine grada Šapca Nemanji Pajiću, koji je uvek imao razumevanja i bio uz klub. Naravno, veliko hvala navijačima Mačve i svim Šapčanima na pruženoj podršci, a klubu želim puno uspeha i dobrih rezultata u budućnosti, navodi se u ostavci Ivice Kralja. A beogradski mediji preneli su da velika organizaciona kriza potresa Mačvu iz Šapca. A kulminacija bi mogla da usledi tokom vikenda kada bi fudbaleri ovog tima mogli čak i da bojkotuju utakmicu sa Javorom u okviru 14. kola Superlige. Naime, prema pisanjima medija, u Mačvi je na snazi štrajk fudbalera prvog tima zbog neisplaćenih zarada, a duguje im se čak 5 plata. Takođe, Mačvi je i zvanični račun u blokadi zbog duga od 2,5 miliona dinara. U Šapcu sutra umereno oblačno, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 5, maksimalna dnevna 14 stepeni. Iznad većeg dela Evrope biće suvo i pretežno sunčano. Kiša se očekuje na istoku Evrope, susnežica i sneg na severu Rusije i na severu Skandinavije, dok se obilni pljuskovi sa grmljavinom očekuju u Španiji, Portugaliji i na zapadu Mediterana. Na Balkanskom poluostrvu pretežno sunčano ili umereno oblačno, ponegde uz duže zadržavanje magle. U Srbiji jutro vedro i hladno u većini predela i sa maglom, a na severu ponegde i u slab prizemni mraz. Tokom dana u svim predelima Srbije biće sunčano, vetar slab promenljivog pravca. Minimalna temperatura od 1 do 7, maksimalna dnevna od 12 do 15 stepeni. U Šapcu umereno oblačno, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 5, maksimalna dnevna 14 stepeni. U nedelju pretežno sunčano, u ponedeljak sunčano, u utorak magla, u sredu oblačno, povremeno sa slabom kišom. U nastavku gledamo još jednom vesti dana. 2282 nova slučaja infekcije koronavirusom. Krizni štab doneo nove mere. Zabranjeno okupljanje više od 5 ljudi. Učenici idu na mini raspust. Grad Šabac raspisao konkurs za dodelu 20 učeničkih stipendija. Poziv otvoren do 27. novembra. Ivica Kralj podne ostavku na mesto predsednika fudbalskog kluba Mačva. Mediji prenose da igrači štrajkuju kao i da je račun ovog kluba u blokadi. U Šapcu sutra umereno oblačno, minimalna temperatura 5, maksimalna dnevna 14 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti regionalne televizije Šabac. Hvala vam na pažnji i vašem ukazanom poverenju. Želimo vam prijatno večer.